Velika Britanija ne može biti ozbiljna vojna pretnja Rusiji, iako ulaže u vojsku više od 60 milijardi dolara godišnje, mada može biti opasna zbog subverzivnih delatnosti i obaveštenih struktura, ali i vrlo značajnog diplomatskog uticaja, kaže za Sputnjik profesor dr. Dragan Petrović sa Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Velika Britanija prelazi u stanje spremnosti za rat u skladu sa svojom novom odbrambenom strategijom, izjavio je britanski premijer Keir Starmer. Kada nam direktno prete države sa naprednim vojnim kapacitetima, najefikasniji način da ih odvratimo jeste da budemo spremni i da pokažemo da smo spremni da obezbedimo mir silom, naglasio je Starmer na konferenciji za novinare u Glazgovu posvećenoj novom strateškom pogledu vlade. Međutim, činjenica je da Britanija nikada nije imala suvozemnu vojsku, a da sada nema više od 70.000 vojnika, tako da britanska vojska postoji u domenu mornarice koja je nikad slabija, ali bi sa nagoveštenim izgradnjama mogla da se poboljša za nekoliko godina, dodaje Petrović. Vojska Britanije postoji i u obliku vazduhoplovstva, a na kraju krajeva je i nuklearna sila, tako da nije za podcenjivanje, ali realno u odnosu na snagu Rusije, naročito kopnenu, na ruske prirodne resurse i kvalitet ruske vojske, to je velika razlika. Nemojmo zaboraviti da je po BDP-u, bruto paritetu kupovne moći, Rusija pretekla Nemačku i Japan, a Francuska i Britanija su bitno iza. Međutim, u korelaciji sa drugim neprijateljskim zemljama, Velika Britanija može da uznemirava Rusiju. Velika Britanija, koja je bila vladar morskih puteva i imala širok geopolitički sukob sa Rusijom, naročito od Bečkog kongresa 1815. godine, koji faktički traje do današnjih dana, podsjeća Petrović. Kontrolom Gibraltara, Kipra, Malte i Sueca u Sredozemlju, ali i Abelmandeba, Indije, Singapura i Hong Konga, Britanija je obujmila Evroaziju i taj južni pravac, a kontrolisala je i Cape Town i put oko Afrike, dodaje Petrović. Rusija je tada bila rival i čak su usudila da se meša u Crnom moru, a primjer je Krimski rat, koji je jedini rat u istoriji gde su se Britanija i Rusija direktno sukobljavale. One su češće bile nevoljni saveznici, kao u slučaju Napoleona, Prvog i Drugog svetskog rata itd. Međutim, Britanija i Starmer proglasili su sada izgradnju podmornica koje imaju nuklearne rakete, što je svakako za respekt, ali je Britanija daleko od neke vojne snage. 70.000 vojnika je smešno mala cifra, čak i ako bi se za 50% povećala u odnosu na ruske i druge snage. I njena mornarica nije više ono što je bila, kaže Petrović. Britanija još raspolaže nekim bazama na Pacifiku, Atlantiku, području Kariba, ali u principu nije opasan protivnik za Rusiju, osim u koaliciji NATO zemalja, gde je Amerika na čelu sa Trumpom sada kolebljiva, dodaje Petrović. Bitno je da Velika Britanija ima vrlo veliki deo suvereniteta u odnosu na Australiju i Novi Zeland i u manjem obimu na Kanadu. I to ne smemo zaboraviti kada posmatramo njenu ulogu, tako da Britanija ima presudnu ulogu na spoljnu politiku Australije i Novog Zelanda i osetnu ulogu na politiku Kanade, a to nije malo. Najzad ona ima Commonwealth, gde nema presudni uticaj na članice, ali to su uglavnom njene bivše kolonije. Dakle, sve to kada se sabere, ipak sve je to za respekt. Zato sa jedne strane Velika Britanija danas sređuje redove Evropske unije za antirusku politiku, a sa druge strane pokušava da se pozicionira u Crnom moru, smatra Petrović. Međutim, tu oko Odese je Očakov, ukrajinska luka u kojoj su Britanci posle puča imali neku bazu, ali mislim da to nije za Rusiju posebno opasno. Ali ono što zbunjuje jeste retorika britanskih političara koji čak imenuju Rusiju za protivnika, a to je prilično neobičajeno i izaziva pažnju. Sve u svemu bitna je negativna volja Britanije koja preko svojih obaveštenih službi i spremnosti za subverzivno delovanje, diplomatskog uticaja i svoje pozicije u NATO-u sada podržava Evropsku uniju, iako nije članica u nepopustljivoj politici prema Rusiji. I može da bude protivnik Rusiji, ali samo u korelaciji sa drugim zemljama, jer Britanija pojedinačno i nije toliko opasna, zaključuje Petrović.
Vlada Velike Britanije objavila je svoj strateški dokument o odbrani usled planova za povećanje vojne potrošnje na 2,5% BDP-a do 2027. Strategija će biti osnova planova odbrambene potrošnje. Vlada će takođe težiti povećanju odbrambene potrošnje na 3% BDP-a, ali još nije preuzela nikakve konkretne obaveze u vezi sa tim.